Ova ekipa nemaju trenera, nego im je jedna od igračica trenera. Broj 13, Marina Sičić, broj 16, Marina
Dobar dan, poštovani gledalci, na utakmicu za ostalog sedmog kola WABA Jadranske lige u ženskoj košarci između košarkaškog kluba Partizan 1953 i Orlova iz Banja Luke. Orlovi su bolje plasirani na tabeli, nalaze se na četvrtoj poziciji sa 4 pobjede i 5 poraza. S druge strane, Partizan malo loše plasirani na tabeli, ima 2 pobjede i 8 poraza, trenutno na 6. poziciji. Prvi napad biće za ekipu Orlova. Odmah lopta na niski post. Sjajno se pronalazi ovde Vladin Kerak i prvi poen za ekipu Orlova. Prvi napad Partizana, Sofija Olić sa loptom. Olić ide na prodor i dobit će dva slobodna bacanja, playmaker Partizana. Sjajno se snašlo u prošlom napadu Vladin Kerak, prvi poen za ekipu Orlova. Na liniju penala Olić. Ne pogađa prvo Sofija Olić. Startna petorka Partizana. Sofija Olić, Nevena Vučković, Danijela Kovačević, Gorana Marjanović i Branka Luković. Drugi put preciznija Sofija Olić. Sa loptom Ristić. Ristić, dobra odbrana Kovačević. Sada Rajić. Sjajan pas Rajić. Ne uspeo da pogodi Domuzin. Vučković na drugoj strani. Pa Luković. Kovačević, samo jedna za tri poena, neće pokušati. Luković, pa Vučković. Dobra finta, Nevene Vučković. Ne ulazi ovo u koš. Skok za Gligić. Gligić prenosi loptu. Lep pas ovde. Fantastična lopta Ristić. I završava ovo Domuzin na odličan način. Kovačević sa loptom. Zatim Olić. Olić za tri poena. Ne pogađa Sofija Olić. Velika borba na skoku i na kraju faul Gorane Marjanović. Na drugoj strani prva petorka Orlova je Vladinka Erak, Dragana Domuzin, Marina Ristić, Tamara Rajić i Anđela Gligić. Pun napad na Orlovi. Marina Ristić na prenosu lopte. Sjajan prodor. Fantastična lopta, prilika za nove poene za Orlove. Nije ovo pogodila Vladinka Erak. Lepo je probila Anđela Gligić. Nevena Vučković, užasan pas. Prva izgubljena lopta za košarkašice Partizana. Postavit će novi napad Marina Ristić. Domuzin. Rajić. Još jednom Gligić. Domuzin napada, ne pogađa Domuzin. Dobila je Domuzin udarac. Nadamo se da je sve u redu. Sa košarkašicom Orlova, Nevena Vučković je počela na liniji. Dobar pas za Gorana Marjanović, ne pogađa Marjanović, Marjanović se bori. Ni ovog puta nije precizna Marjanović. Prilika za brze poene za ekipu Orlova. Gligić. Sporit će Gligić, međutim pokušaj za tri poena. Rajić koja će dobiti faul na šutu. Tri slobodna bacanja za Banja Lučanke. Ovo je prvi susret Partizana i Orlova u ovoj sezoni. Ovo je dakle odloženo sedmo kolo. A ove dve ekipe će sutradan odigrati utakmicu 14. kola na kojoj će ekipa Orlova biti domaćin. Nije pogodila prvo slobodno bacanje Rajić. Neprecizna ni drugi put. Imaće i poslednju priliku da se ispravi. Treći put preciznija Tamara Rajić. Treći poen za nju. Kovačević, pa Vučković.
Kovačević, zatim Olić. Zonska odbrana Orlova, Nevena Vučković. Olić je sama za 3 poena, pogađa trojku Sofija Olić. Prvi poen za Sofiju. Iz igre pogodila je jedno bacanje, četvrti poen za nju. Lep prodor ovde, ostaje sama na šutu. Trebovac nije pogodila, sada Kovačević sa loptom. Marjanović, pa Vučković. Još jednom Marjanović. Kovačević, Olić je sama još jednom za 3 poena, neće pogoditi ovog puta. Prilika za brze poene Orlova. I lep prodor, dobit će dva slobodna bacanja Anđela Gligić. Treći timski faul ekipe Partizana u prvoj deonici. Nije ni 3,5 minuta igre prošlo. Partizan bi vrlo lako mogao da uđe u probleme sa faulovima u prvoj četvrtini. Prvo slobodno bacanje pogađa Anđela Gligić. To su njeni prvi poeni utakmice. Precizna i drugi put Gligić. Olić na prenosu lopte sada. Kovačević, pa Olić. Vučković, dalje zonska odbrana Orlova. Sofija Olić igra u prodoru, sjajan prodor Sofija Olić. Šesti poen za playmakera Partizana. Gligić. Rajić. Rajić igra protiv Gorena Marjanović, lepo, lepo rešenje u napadu Tamare Rajić, peti poen za nju, najefikasnijem ekipi Orlova Tamara Rajić. Kovačević sada, još jednom Vučković. Kovačević pa za Luković, Luković, fantastična branka Luković, neće ovući u koš. Pokušaj bejsbol pasa. Izgledalo je ovo dobro, prvi mah, međutim nije lopta stigla do Anđele Gligić na kraju i bit će lopta ispod koša za ekipu Orlova. Prva izmena u ekipi Partizana, prvi put na parketu kapiten Marta Jovanović, sa parketa izašla Gorana Marjanović. Šut za 3 poena za ekipu Orlova, ne izlazi ovo nesrećno u koš, Sofija Olić još jednom. Branka Luković, Kovačević, Kovačević, izgubila loptu Kovačević, dobra odbrana Erak. Ristić na prenosu lopte. Ristić, dobar pas Ristić, umalo da dođe do još lakih poena, kapiten Orlova Rajić. Sada sa loptom Kovačević, pa Luković. Vučković i dalje zonska odbrana ekipa Orlova, koja za sada funkcioniše solidno, ne pogađa Partizan svoje šuteve. Gligić igra protiv Vučković. Gligić, fantastična Anđela Gligić. Kakav prodor i kakva asistencija Zerak. Dobra timska igra Orlova na početku meča. Još jednom Sofija Olić. Prvi put sa loptom kapitan Partizana Jovanović. Olić na kraju od nje, ova lopta izlazi u aut, tako da će biti pun napad za ekipu Orlova. Prvi timeout na utakmici, zove trener Slađan Ivić. Loš start Partizana.
počinje igra nakon timeouta Partizana. Lopta sa strane za ekipu Orlova. Ristica lopta. Domuzin se vratila na parket. Umalo ukradena lopta. Na kraju velika borba za loptu. I bit će mrtva. Velika borba za loptu Sofije Olić. I Dragane Domuzin, na kraju lopta za Partizan. Prvi put na parketu za crno-bele i Marina Stojić. Stojić na prenosu lopte. Luković, Pavučković. Olić sama za tri poena. Pogađa trojku Sofija Olić. Druga trojka za Olić, 2 od 4. Za tri poena ima playmaker Partizana. Ristić. Dobar pas ovde. Prodor za Teodoru Grebovac koja nije pogodila, na kraju opazan i skok Erak. Fantastično se snašla Vladinka Erak. Ovo je njen šesti poen. Storić. Zatim Olić. Ponovo Stojić. Pokušavaju da probiju ovu zonsku odbranu košarkašice Partizana. Fantastičan pas Luković za Vučković. Nije pogodila Vučković. Možda i Zicer. Na kraju ipak novi napad za crno-bele. Jovanović ima loptu ispod koša. Stojić. Stojić na kraju ipak faul u korist Partizana. Prvi faul za Teodoru Drebovac. Tek drugi faul u prvoj četvrtini za košarkašice Orlova. Olić, pa Luković. Dobar pas za Luković. Luković se snalazi, ne pogađa Luković. Ofanzivni skok za Jovanović. Sada prilika za kontru. Košarkašica Orlova koja je prekinula Nevena Vučković brzim faulom. Ovo je četvrti faul za ekipu Partizana. Nema više Partizan, nijedan mali faul da da Banja Lučankama u prvoj četvrtini. Ristić na prenosu lopte. Trebovac. Dobar pas za Erak. Još jednom Ristić. Ispod koša. Fantastično se snalazi Svitlica. Ne pogađa na kraju. Velika borba za loptu. Ovo bi trebalo. Možda se na kraju ipak odbila lopta od Dolić. Međutim, sudije pokazuju da će biti lopta za crno-bele. Stojić na prenosu lopta. Olić, ponovo Stojić. Vučković, daleka trojka. I pogađa Nevena Vučković. Sa loptom Ristić. Ristić, dobar pas iza leđa. Za Domuzin. Domuzin. Fantastičan pas za Erak. Erak pronalazi nove poene. Osmi poen za Vladinku Erak. Još jedna dobra uigrana akcija Banja Lučanki. Partizan za sada ne pronalazi put do koša. Ukoliko ne pogodi trojku preko Sofije Olić. Užasan pas Nevene Vučković. Sada Ristić, kakva akcija i kakva kontra Banja Lučanki. Lepi poen i Trebovac. Nesebična je bila Domuzin. Najveća prednost za ekipu Orlova. 9 poena prednost. Još jednom gubi loptu Nevena Vučković. Dalek pas za Ristić. Ponovo asistencija i novi poen za Draganu Domuzin. Fantastičan start i ofanzivno i defanzivno za ekipu iz Banja Luke. Rezultat je 19-8. Drugi timeout u prvoj četvrtini uzima trener Partizana Slađan Ivić.
sjajnom odbranom na početku utakmice, ekipa iz Banja Luke dolazi do velike prednosti od 11 poena već pri kraju prve četvrtine. Partizan mora mnogo bolje. Olić pa Stojić. Ponovo gledamo u zonsku odbranu. Lopta za Luković, ponovo Stojić. Olić za 3 poena. Još jedna trojka za Sofiju Olić. 11. poen za Sofiju. Jedina koja ima poena u ekipi Partizana jeste Olić. 3 trojke je pogodila. Evo pokušaj za 3 poena i na drugoj strani. I fantastična trojka Teodore Trebovac. Kakva igra u prvoj četvrtini Banja Lučanki. Stojić, ponovo Olić. Olić sada vidi prostor, Luković, flauter Luković, imala je samu Goranu Marjanović, nije dodala loptu, Branka Luković. Trebovac se bori za loptu, fantastična borba, na kraju Danijela Kovačević. Dobija loptu za svoju ekipu, Marina Stojić, faul ispod koša nad Brankom Luković. Treći timski faul ekipe Orlova. Izmena u ekipi Partizana, vratila se Marta Jovanović umesto Branke Luković. 30 sekundi ostalo do kraja prve četvrtine. Marjanović, Paolić, Stojić, izgubila je dribling Marina Stojić, Kovačević, još 5 sekundi na Kovačević. Izbila je ovde loptu Gligić, Kovačević, ki lopta sa strane za Partizan. Sprema trener Slađenević još jednu i promenu u svojoj ekipi. Napušta parket upravo Danijela Kovačević, vratila se Nevena Vučković. Marta Jovanović, sada Olić, morat će još jednom za 3 poena Sofija Olić, ovoga puta veoma neprecizna. Fantastično se snalazi Nevena Vučković ovde i dobija novi napad. Za crno-bele još samo 14 sekundi ostalo do kraja prve četvrtine. Užasan pas i već treća izgubljena lopta za Nevenu Vučković. Opet u kontri košarkašica Orlova, ovo bi možda čak i mogla da bude lopta za Partizan. Sudije pokazuju da će biti napad za Banja Lučanke. Lopta ispod koša, 9 sekundi ostalo do kraja prve četvrtine. Fantastičan prodor i novi poeni za Orlove, Tamara Rajs s jednim poenom. Olić, još samo sekunda, Olić nije stigla da izbaci ovo loptu na vreme. Fantastična prva četvrtina za Banja Lučanke. Imaju prednost od 30 poena i u drugu četvrtinu ulaze rezultatom 24-11.
počinje druga četvrtina zaostalog sedmog kola WABA Jadranske lige u ženskoj košarci. Prvi napad za ekipu Orlova. Rajić. Pa Gligić. Kombinuje Rajić i Gligić. Na kraju lopta u korner za 3 poena. Pokušava Trebovac. Šesti poen za Teodoru Trebovac. Druga trojka iz dva pokušaja. Kovačevica lopta. 16 poena prednost imaju košarkašice Orlova. Stojić za 3 poena. Ne pogađa Marina Stojić. Usporit će košarkašice Orlova. Gligić. Gligić protiv Kovačević, faul u napadu. Anđele Gligić. Dobro se postavila Danijela Kovačević. Prvi faul u drugoj četvrtini. Napad za Partizan. Šest izgubljenih lopta imale su košarkašice Partizana u prvoj četvrtini koje su koštale velike prednosti koje je izgradila ekipa Orlova. Dalje traje ova zonska odbrana. Banja Lučanki, Kovačevica loptom. Marjanović sada za 3 poena, ne pogađa Gorana Marjanović. I dalje u ekipi Partizana niko se Sofi Olić nije postigao. Koš. Još jednom vrlo, vrlo laki poen za Orlove. Dragana Domuzin, šesti poen za beka Orlova. Kovačević. Olić, pa Stojić. Stojić po čevnoj liniji. Lep rodal Marine Stojić i konačno poeni od nekog ko nije Olić. Prvi poeni iz igre za dva poena za ekipu Partizana. Međutim, na drugoj strani nastavljaju istim ritmom. Banja Lučanke, svaki napad, laki poeni. Marjanović, Marjanović levom, veoma loša odluka Gorane Marjanović. Ponovo će usporiti napad Anđela Gligić. Gligić, napada Kovačević. Rajić, pa ponovo Gligić. Gligić, iz napada u napad. Anđela Gligić i Tamara Rajić prave probleme. Stojić još jednom. Pa Vučković. Stojić. Olić. Sama je Vučković, pokušat će za 3 poena Nevena Vučković. Peta trojka za Partizan. Pardon, to je bila četvrta trojka za Partizan. Olić. Pa Vučković. Vučković, ne pogađa Nevena Vučković. Sjajno ukradena lopta sada Kovačević. Konačno vidimo energiju i odbrani Partizana. Stojić, pa Kovačević. Kovačević u prodoru, sama je Vučković. Dobra finta. Olić za 3 poena još jednom. Ne pogađa Olić. Ofanzivni skok Gorana Marjanovića i prvi put vidimo smisao u igri Partizana. I u odbrani i u napadu. 19 poena prednosti imaju košarkašice Orlova. Po dve izmene u obe ekipe. Vraćaju se na parket Erak i Ristić. Na drugoj strani Branko Luković na parketu. Bacanje za Gorana Marjanović. Ne pogađa prvo Marjanović. Prilika da se i Gorana upiše u listu strelaca na današnjem meču. Neprecizna i drugi put Gorana Marjanović. Nakon povratka u igru prvi put sa loptom Ristić. Lepa ideja ovde. Pokušala je Tamara Rajić da uposli Vladinku Erak. Na kraju izgubljena lopta za Banja Lučanke. Ceo napad imaće crno-bele. Danijela Kovačevića lopta. Kovačević. Olić.
Fantastična zonska odbrana Orlova. Luković sada igra protiv Erak, Branka Luković, pa za Kovačević, Kovačević po čelnoj liniji. Još jednom Luković, samo sekunda, Kovačević za 3 poena, ne pogađa Danijela Kovačević. Prilika za brze poena na drugoj strani, Domuzin. Usporit će Domuzin. Rajić pa Ristić. Ristić još jednom Gligić. Samo je za 3 poena Domuzin, ne pogađa trojku Domazin, ne uspava Erak. Prvom prilikom, ali drugom da. Na kraju ne pogađa Zicar, Domuzin, usporit će ponovo napad Rajić. Zatim Ristić. Marina Ristić u prodoru, još jednom laki poen za Orlove. Užasna odbrana Partizana i prvi put gledamo prednosti preko 20 poena. Banja Lučanki, 37-16 rezultat. Kovačević pa Vučković. Zatim Luković. Luković, dobra finta Luković. Prvi poen i za Branku Luković. Prvi timeout za ekipu Orlova. Traži trener Dragana Svitlica. Vraćamo se nakon kratkog timeouta. Banja Lučanki, prvi napad ima ekipa Orlova, Ristić sa loptom, pa Gligić. Ristić, sama je za 3 poena Ristić. Novi poen za Banja Lučanke. 40. poen, Partizan ima 18. U svakom aspektu igre dominiraju košarkašice Orlova danas. Olić pronalazi put do koša, ne pogađa. Gorana Marjanović ispravlja. Konačno, prvi poen za Goranu Marjanović. Međutim, već na drugoj strani, sjajan pas i novi poen za Orlove, pogađa Marina Ristić. Vučković. Pa Marjanović. Marjanović, ponovo Vučković. Luković. Vučković, pokušat će za 2 poena Nevena Vučković, pogađa polu distancu. Bek Partizana, prvi put na parketu za crno-bele, vidimo i Ninu Samardžić. Ristić sada sa loptom. Domuzin. Rajić. Rajić ima prednost protiv Marjanović. Erak, ne pogađa Erak, borba, Vladink Erak. Imamo i drugu dvocifrenu košarkašicu danas na parketu. 10. poen za Vladinku Erak. Luković. Sjajno kradena lopta Domuzin. Novi napad imaće Orlovi. Marina Ristić. Pa Domuzin. Nije uspjela da dođe do lopte Erak. Samardžić. Pa Vučković. Sama je Samardžić, pokušat će za 3 poena Samardžić, ne ulazi ovu koš, međutim skok Branke Luković. Ne pogađa ni Luković, bori se i Gorana Marjanović koja će izlaziti dva slobodna bacanja. U svakom aspektu igre dominira danas. Ekipa Orlova imaju prednost i u skokovima, i asistencijama, i ukradenim loptama.
samo u izgubljenim loptama parira ekipa Partizana u ovom prvom poluvremenu zaostalog sedmog kola WABA lige. Ne pogađa prvo Gorana Marjanović, 0-3 ima sa linije penala centar Partizana. Konačno poeni sa linije penala za Marjanović. Umeđu vremenu izmjena, vraća se na parket Marina Stojić. Napušta parket Branka Luković. Gligić. Dobra odbrana Vučković. Sada Ristić. Dobija blok Ristić, još jednom fantastičan pick and roll i kakva akcija. Ponovo Orlova, bori se Vladinka Erak. Kako igraju Banja Lučanke iz pick and rolla danas. Vučković, zaboravile su je košarkašice u tamnim dresovima i dobit će faul Nevena Vučković. Četvrti faul u drugoj četvrtini. Košarkašica Orlova, s druge strane Partizan, nijedan faul nije dao. Samardžić step back trojka, ne pogađa. Nina Samardžić. Prenosi loptu Marina Ristić. Još jednom fantastičan pas iza leđa Ristić. Gligić. Još lakih poena za Banja Lučanke. Veoma slaba odbrana košarkašica Partizana. Nula faulova su dale u drugoj četvrtini. Pogađa u međuvremenu trojku Nevena Vučković. Sada loš pas. Bori se Nina Samardžić, bori se i Vučković. Na kraju su vratile loptu u igru crno-bele. Stojić sada sa loptom. Samardžić, pa još jednom Vučković, još jednom po čelnoj liniji. Izbacuje loptu za Olić. Vučković neće pokušati za 3 poena, 9 sekundi ima za napad. Vučković, ne ulazi ova trojka i na kraju lopta od Gorana Marjanović ide u aut. Biće pun napad za Banja Lučanke. Četiri od 14 šutiraju košarkašice Partizana za 3 poena. Zajedno sa ovim pokušajem Vučković u poslednjem napadu, na drugoj strani na 50%, 3 od 6 za 3 poena imaju košarkašice Orlova. Dva slobodna bacanja za Vladinku Erak. Najefikasnija Erak danas na parketu, 12 poena ima. Pogađa drugo Erak. Sada izmena u ekipi Orlova. Prvi put na parketu Darija Babić. Izašla je Vladinka Erak. Stojić, zatim Vučković. Stojić još jednom. Stojić, fantastičan dribling. Vučković za 3 poena. Neprecizna, drugi put za redom Nevena Vučković. Odbila se lopta od noge Marija Babić u aut i bit će novih 14 sekundi za ekipu Partizana. Samardžić, pa Stojić. Vučković. Faul ovde Trebovac. Peti faul u drugoj deonici. Za Banja Lučanke dva slobodna bacanja za Nevenu Vučković, koja do sada ima 8 poena. Uz dve asistencije i dva skoka. Vraća se na parket i Branka Luković. Sa parketa izlazi Nina Samardžić. Deveti poen za Vučković. Pogađa i drugo Nevena Vučković. Već u startu ovog napada imaju prednost košarkašice Orlova. Ovo je dupla greška Anđele Gligić koju pokazuje sudija. Iako je možda čak i zakačila ovde loptu Sofija Olić, bit će ipak izgubljena lopta za Orlove.
Marina Stojić na prenosu lopte. Olić. Ponovo Stojić. Marjanović. Faul ispod koša nad Luković. Dva slobodna bacanja za centra Partizana. Dva poena za sada ima Branka Luković. Neprecizna prvi put Luković. 4 od 9 sa linije penala košarkašice Partizana. Pogađa drugo. Treći poen za Luković. Na prenosu lopte Marina Ristić. 4 asistencije ima Ristić, Gligić ima 5. Fantastično igraju iz pick and rolla Ristić i Gligić na početku meča. Pogotovo Serak, još jedan fantastičan pas. Košarkašica Orlova, zaista izvanredna igra Dragana Svitnica, trener igrač ekipe Orlova sa fantastičnim pasom za Babić. Sada Vučković, pa Marjanović, Stojić neće pokušati za 3, izbacilo ovde na sekundu, Gligić iz igre i dobit će 2 slobodna bacanja. Marina Stojić. Izmena u ekipi Orlova. Parket napušta Anđela Gligić, vraća se Dragana Domuzin. Pogađa prvo Stojić. Pogađa i drugo Marina Stojić, ponovo 20 poena prednosti za Banja Lučanke. Marina Ristić na prenosu lopte, 30 sekundi do kraja prvog poluvremena. Ristić igra protiv Stojić, čeka blok Babić. Ristić za 3 poena u tablu, pogađa Dragana Svitnica, njen 5. poen. Samo 13 sekundi do kraja druge deonice. Stojić. Zatim Vučković, 5 sekundi do kraja, Sofija Olić sa loptom, mora da rešava Olić. Olić u prodoru, lepo se snalazi, nije dobacila do koša. Pogađa Branka Luković, međutim nije izbacila loptu na vreme. Luković. Pokazuju sa zapisničkog stola da će ovih 2 poena Branke Luković ipak važiti i krajnji rezultat prvog poluvremena bi trebao da bude 54-33 ukoliko ova 2 poena važe. Vidjet ćemo, doneće zajedno odluku sudije kao i zapisnički sto. Ipak na kraju zvanična odluka, neće važiti koš Branke Luković na isteku prvog poluvremena. Krajnji rezultat prvog poluvremena 54-31. Fantastična utakmica za sada Banja Lučanki i u napadu i u odbrani. Partizan za sada loš i mora mnogo bolje. Vidimo se nakon pauze.
Pred nama je drugo poluvreme zaostalog sedmog kola WABA Jadranske lige u ženskoj košarci između košarkaškog kluba Partizan I Orlova iz Banja Luke. Prvo poluvreme, fantastična igra Orlova u svakom aspektu. 17 asistencija su ostvarili u prvom poluvremenu košarkašice iz Banja Luke, s druge strane Partizan samo 7. Fantastičan pick and roll igra, fantastična zonska odbrana. Mnogo poteškoća ima Partizan u napadu, dosta izgubljenih lopti. 7 izgubljenih lopti za crno-bele. Prvi napad za Partizan, Marina Stojić sa loptom. Luković za 2 poena, pogađa Branka Luković. To je njen 7. poen. Sa loptom Gligić. Rajić pa Ristić. Marina Ristić vidi prostor. Ponovo veoma laki poeni za Banja Lučanke. Stojica lopta. Olić. Luković. Stojić. Ponovo Olić. Sada Marina Stojić. Marjanović za 2 poena. Pogađa Marjanović. 5. poen za Goranu Marjanović. Užasna lopta ovde, malo dokrade ovo centar Partizana Marjanović. Na kraju napad za Banja Lučanke. Ristić. Nije prenela na vreme, loptu preko pola. Marina Ristić imala je samo 2 sekunde da to uradi, loša odluka da se lopta vrati nazad. Ka svom košu, izgubljena lopta ovoga puta u korist Partizana. Stojica da, zatim Olić. Opet zonska odbrana, Marjanović, Paolić, Luković. Istekao je napad za košarkašice Partizana. Loša odluka Branke Luković, pa za Marinu Stojić ovde. Izgubljena lopta je na drugoj strani. Sada Partizan igra malo bolje odbranu, pogotovo na prenosu lopte. Orlova, Marina Ristić sa loptom. Ristić, dobar pas, Ristić. Ne pogađa Rajić ovo. Fantastična igra Ristić. Pri pasu, 6 asistencija ima na ovoj utakmici. Luković sada. Zatim Vučković. Vučković, možda na ivici koraka ovde Vučković. Stojić, 6 sekundi ima Luković. Luković ne pogađa za 2. Ofanzivni skok za Vučković. Ponovo Stojić, sada Marjanović. Nevena Vučković. Užasan pas za Vučković. To je njena 4. izgubljena lopta. Ulazi u kontakt ovde Domuzi, ne pogađa. Sada prilika za brze pojene Partizana. Sjajan pas Vučković ovoga puta. 9. poen za Branku Luković, konačno da Partizan unese malo agresije u napadu koji zahteva timeout, drugi na ovom meču za košarkašice Orlova koji zove Dragana Svitlica. Dobar početak Partizana u drugom polovremenu, serija 6-2. 4 poena za Luković, 2 za Marjanović, to su centri Partizana, to nismo uopšte vidjeli u prvom polovremenu. Uglavnom je Partizan loše igrao napad protiv te zonske odbrane Orlova.
Napad za Banja Lučanke, prenosi loptu Marina Ristić. Ristić protiv Stojić. Agresivna odbrana Stojić koja igra za sada solidnu odbranu protiv Ristić. Rajić. Marina Stojić i dalje igra dobru odbranu. 6 sekundi ima Ristić, preuzima Olić. Igrala je na kraju rukama Sofija Olić, pravi faul u drugom poluvremenu za košarkašice Partizana. Ristić. Parajić. Erak. Još jednom Ristić, daleka trojka Marina Ristić, ne pogađa Ristić. Skok za Domuzin, još jednom Marina Ristić, 10 sekundi će imati za napad. Banja Lučanke. Ristić, igra protiv Stojić Ristić. Ristić, kako igra danas Marina Ristić. Od 5 poena ovo je njena 7 asistencija, fantastično. Proigrava pogotovo Vladinku Era koja dolazi do svog 15. poena na utakmici. Stojić. Sjajna promjena Marina Stojić sada. Marina Stojić za 2 poena i dobija dodatno slobodno bacanje. Kakav potez Marina Stojić. Šesti poen za Marinu, imaće i dodatno slobodno bacanje playmaker Partizana. Važi se koš, ušlo je ranije, čini mi se Marina Ristić. Da je promašila ovde. Stojić, ponovilo bi se izvođenje, fantastična odbrana, ponovo Partizana, opet za malo ne prenosi loptu. Ristić za 3 poena, Domuzin, kakva trojka, pardon, Anđela Gligić pogađa trojku. Deveti njen poen, ova agresivna odbrana je koštala Partizan u ovoj situaciji, međutim umalo da ponovo dođu do novog napada crno-bele. Stojić, još jednom dobra finta Stojić, ovoga puta nepreciznija nego u prošlom napadu Marina. Ponovo agresivna odbrana Partizana koja će koštati još jednom viška ovde. Mislim da je Olić ovde zakačila loptu nogom, ipak ne. Na kraju loš pas Rajić za Erak i bit će izgubljena lopta za Banja Lučanke. Vraća se na parket Trebovac. Parket napušta upravo Dragana Domuzin. Domuzin 8 poena za sada. Kovačević. Pavolić. Još jednom Kovačević. Olić u prodoru, težak šut za Olić. Gorana Marjanović popravlja njen 7. poen. Trebovac, Ristić, Erak. Fantastičan pas još jednom u reket. Poeni za Tamaru Rajić, kapiten Orlova, ima 13 poena nakon ovog koša. Vučković, Marjanović, ponovo Gorana Marjanović ispod koša, ovoga puta neprecizna, skok za Vladinku Erak. Ristić pa Rajić. Faul Nevene Vučković, dobar faul. Imala je prednost Vladinka Erak protiv Vučkovića ovde ispod koša. Prvi faul ekipe Partizana u nastavku igre. Ristić neće probati za 3, sada Rajić. Rajić protiv Marjanović. Vrlo lako prolazi pored Gorane Marjanović. Tamara Rajić koji se izjednačuje sa Vladinkom Erak. Njen 15. poen, koliko ima i centar Orlova. Dobra finta Stojić još jednom, pa za Luković, pa Marjanović, sama je Sofija Olić. Pogađa još jednu trojku Olić. Četvrta trojka za Sofiju, najefikasnija je Olić u redovima Partizana, njen 14. poen. Gligić, Erak, koliko problema pravi Erak danas, međutim, rampa Gorane Marjanović za Vladinku Erak. Vučković, pa Luković. Luković, fantastična finta Branke, ne pogađa Luković. Ristić sada, Ristić promena iza leđa. Pa za Erak.
fino igra sa loptom, Ristić danas, Rajić, paz Erak, još jednom Erak ispod koša, fantastični poen za Vladinku Erak. Najefikasnija na parketu Vladinka, 17. poen za centra Gorlova. Stojić, sada Marjanović, Marjanović. Dobra igra Gorana Marjanović u drugom poluvremenu, ovo je njen 9. poen. Rajić, još jednom Erak, još jednom vrlo onako Erak vezuje 4 poena za Banja Lučanke, 19. poen za Vladinku. Marjanović, Marjanović, iznadila je faul ovde Vladinke Erak. Napušta parket Erak, napušta parket Igligić. Vratila se na parket trener igrač Svitljica, kao i Domuzin. Marjanović, pa Vučković. Vučković, dobar pas za Marta Jovanović. Trebovac. Igra protiv Vučković, Trebovac. Usporeći na kraju Ristić. Rajić je sama, Rajić za 3 poena, kapiten Orlova, 18. poen za Tamaru Rajić. Prati u stopu Vladinku Erak Rajić. Luković, malo ukradena lopta, Marta Jovanović, pa Branka Luković za 2 poena. Čudan šut Branke Luković. Sada Marina Ristić. Dobar odbrana Olić, Ristić se na kraju snalazi. Ristić, pa za Rajić, još jednom za 3 poena. Još jednom za 3 poena Tamara Rajić, 21. poen, kakva serija kapitena Orlova, time out Partizana koji zove Slađan Ivić. Delovala koja da Partizan malo uhvatio priključak napadački na početku treće deonice, međutim nekoliko sjajnih poena Vladinke Erak, Tamare Rajić, fantastična igra Marina Ristić, deveta njena asistencija za ovu prethodnu trojku Rajić. Sofija Olić sada sa loptom. Olić, pa Stojić. Branka Luković sada. Luković će probati za 2, airball Branke. U kontri Gligić, na kraju dobra faul Marta Jovanović, prekinula je, pretpostavljamo, lake poene za Banja Lučanke. Lopta sa strane za Orlove. Gligić. 9 poena ima Gligić. Domuzin. Sada Trebovac. Fantastičan probar Trebovac. Ona na kraju ne dobacuje do koša. Snalazi se na fantastičan način Svitljica. Njen 7. poen za trenera ekipe Orlova. To je trenera igrača. Vučković. Vučković tebe. Gazila je Vučković. Neće pogoditi Nevena. Skok za Gligić. Slabo brani pick and roll danas Partizan, još jednom su Zemana napravile više košarkašica Orlova. Marina Stojić dolazi do ukradene lopte. Stojić pa Olić, sama je Luković.
Luković za dva, pogađa Branka Luković. Treća dvocifrena košarkašica u ekipi Partizana, 11. poen za Branku Luković. Dve izgubljene lopte u nizu za Banja Lučanke, krade loptu Luković, sada Olić, zatim Stojić. Stojić pa Jovanović za dva poena, Jovanović prebacuje ceo koš, borba Vučković, koja je na kraju gubi još jednu loptu, peta izgubljena lopta za Vučković, sama je u kontri Dragana Domuzin. Još jedna dvocifrena danas na parketu Dragana Domuzin, 10. poen za Beka Orlova. Stojić, zatim Vučković. Vučković, rizičan pas, na kraju ipak faul nad Martom Jovanović, treći faul u ovoj četvrtini košarkašica Orlova. Sprema se izmena gostujuće ekipi, napušta parket Tamara Rajić. Vraća se na parket Darija Babić. Stoji sada. Vučković za dva poena. Pogađa Nevena Vučković. 12. poen za Vučković. Stoji ima 4 skoka i 4 asistencije. Gligić. Sporiji napad Orlova. Domuzin. Svitlica. Trebovac. Trebovac naskače za dva poena, ne pogađa Tamara Trebovac. Poslednja se loptom igrala Dragana Svitlica. Lopta za Partizan. 24 poena prednosti imaju košarkašica Orlova. 4 sekunde ima Stojić. Sada Luković, nije se snašla ovde Stojić. Trebalo je ovo da šutira Marina Stojić. Kraj treće četvrtine. Prednost košarkašica Orlova 24 poena. 79-55 je rezultat pri ulasku u poslednju četvrtinu. Ulazimo u poslednju četvrtinu utakmice između ženskog košarkaškog kluba Partizan i ženskog košarkaškog kluba Orlova iz Banja Luke. Prvi napad u poslednjoj deonici imaće Banja Lučanke. Ligić sa loptom. Ligić. Svitlica. Domuzin pa Trebovac za 3 poena, ne pogađa Tamara Trebovac, pardon, Teodora Trebovac, Danijela Kovačevica da trči u kontru. Kovačević, Samardžić, izgubljena lopta Nine Samardžić i prilika za nove lake poene. Orlova pogađa zicer Dragana Domuzin, 12. poen za Domuzin, 81-55 je rezultat. Kovačević. Kovačević, pa Samardžić, Samardžić u prodoru,
Fantastična rampa Svetlice, prilika za novu kontru. Orlova, koraci pre polasku, dribbling Dragane Domuzin. Lopta za Partizan. Stojić. Kovačević, pa Stojić. Faul pri polasku, dribling ovde nad Stojić, pravi Trebovac. Imaće loptu ispod koša i na ovih 14 sekundi košarkašice Partizana. Kovačević izvodi loptu. Stojić. Ponovo Kovačević. Stojić. Traži se Luković na postu protiv Babić. Luković, stiže pomoć za Luković, ovde možda čak bio i faul. Ništa ne svira sudija. Preko ramena je odigrala ovde Tamara Teodora Trebovac. Zgubljena lopta za Orlove. Olić ima ti loptu sa strane. Olić pa Samardžić, Samardžić dobra finta, floater Nine Samardžić ne pogađa. Pokušava da se ispravi, na kraju skok Luković. Izbacio Luković za Stojić. Sada Olić, ima još samo 6 sekundi Sofija. Olić pa za Samardžić za 3 poena, ne ulazi ni ovom koš. Još jedna prilika da brzo trče košarkašica Orlova i fantastičan pas. Fantastičan pas Teodore Trebovac za Anđelu Gligić. Još jedna dvocifrana na meču Anđela Gligić, 11. poen. Još malo pa će imati Orlovi prednost od 30 poena, rezultat je 83-55, timeout Slađana Ivića. Kratka pauza. Lopta za Partizan nakon timeouta Partizana. Petorka Partizana. Olić, Kovačević, Stojić, Luković, Marjanović. Na drugoj strani Trebovac, Ligić, Domuzin, Babić i Svetlica. Olić sada. Kovačević, Stojić, Marjanović. Daleka dvojka za Gorano Marjanović. Ne pogađa centar Partizana. Olić hvata ofanzivan skok. Olić za dva poena. Ne pogađa ni Sofija Olić. U fantastičan pas ovde za Domuzin, lepo je videla trčanje Domuzin Teodora Trebovac, njena treća asistencija, 14. poen za Draganu Domuzin. Kovačević, Stojić, blok Luković za Stojić. Stojić izgubila dribling, ne snalazi se Stojić, na kraju dobar pas za Olić, Olić za 3 poena, još jedna trojka za Sofiju Olić. Peta trojka Olić, 17. poen, najefikasnije u ekipi Partizana. Na drugoj strani Tamara Rajić koja ima 9 od 12 iz igre, 75% šutira Rajić, 21 poen, kapitan Orlova. Domuzin, mislim da je ovo faul u napadu, na kraju ipak koraci. Anđele Gligić, bit će lopta za Partizan. Danijela Kovačević ne prenosi loptu. Kovačević, 0 poena ima danas. Playmakerka Partizana. Kovačević. Dobra ideja, Kovačević nije ispratila ovo Luković. Prilika za još lakih poena Orlova.
Ovoga puta Teodora Trebovac, njen osmi poen. Kovačević. Stojić. Marijanović. Zatim Olić. Marijanović. Dobra finta Marijanović. Sada Luković, ne pogađa Luković. Bori se Stojić. Stojić dolazi do ofanzivnog skoka, pa Marijanović. Olić za tri poena. Sofija Olić, velika borba za loptu. Na kraju lopta sa strane za Banja Lučanke. Gligić. Igra protiv Kovačević, Gligić. Za tri poena Svitlica. Evo poena i za Draganu Svitlicu, ipak je gazila liniju. Pogađa za dva poena Svitlica. Njen deveti poen. Marijanović. Sada Kovačević. Kovačević pa Marijanović. Ponovo Olić. Nema faula. Marijanović za tri poena. Ne pogađa Marijanović. Stojić. Stojić ide do kraja. Pogađa Marina Stojić. ...29 poena prednost ima ekipa iz Banja Luke. I sada možemo i da kažemo, ako nismo mogli ranije, da će ovo biti pobeda u ovom prvom duelu između košarkašica Partizana i Orlova. Sutra od 14.30 se igra drugi duel između ove dve ekipe. Stoji celota. Faul ovde Dragane Domuzin. Tek drugi faul u poslednjoj deonici košarkašica Orlova. Partizan ima jedan. Prvi put za crno-bele vidimo na parketu Anđelu Mađenović. Napušta parket Gorana Marjanović. Luković. Kovačević. Stojić probaće za tri poena. Marina Stojić dobit će tri slobodna bacanja pri faulu Anđele Gligić. Ovo je četvrti faul za Anđelu Gligić, koja igra danas veoma dobru utakmicu. 11 poena, 6 asistencija Gligić. Ali nekoliko situacija vrlo lako su dolazile do poena. Veoma bitnih poena košarkašica Orlova, zahvaljujući playmakerki ekipe iz Banja Luke. Pogađa prvo bacanje Stojić. Precizno i drugi put Marina Stojić. Ovo je njen 11. poen. Imaće i treće bacanje Marina Stojić. A priprema se nova izmena u ekipi Partizana. Prvi put će na parket i Mina Perišić. Na ovoj utakmici izlazi Danijela Kovačević. Umeđu vremena Marina Stojić je došla do svog 12. poena. Pogodila je sva tri bacanja playmakerka Partizana. Anđela Gligić na prenosu lopte. Gligić pa Svitlica za tri poena, ne pogađa Svitlica. Velika borba za loptu Babić. Pala je tamo jedna košarkašica Partizana sa klupe. Luković pogađa na drugoj strani zicer. Zanimljiva situacija u borbi za loptu. Pala je preko klupe Babić, sa njom je pala i Nevena Vučković. Domuzin, možda su ovo bili koraci. Domuzin dolazi do ofanzivnog skoka. Pa još jednog ekipa Orlova. Svitlica sama je za tri poena. Trebovac. Trebovac ne pogađa za tri. Velika borba i na kraju lopta za Partizan. Četiri minuta i 13 sekundi ostalo do kraja utakmice. Pitanje je samo koji će biti konačan rezultat ovog zaostalog sedmog kola WABA lige. Perišić. Pa Stojić. Olić. Mađenović za tri poena. Jedva je ovo došlo do koša. Svitlica, borba za loptu
Olić i Trebovac. Na kraju lopta za Orlove. Trebovac. Svitlica. Dobra odbrana Olić koja krade loptu ovde. Zaustavlja se Sofija Olić, Mađenović sama je. Perišić će probati za 3 poena. Ne pogađa Mina Perišić. Gligić. Pa Trebovac. Još jednom Dragana Svitlica. Babić ima prednost da lepo ti Mađenović je koristije. Četvrti poen Darija Babić. Nije se puno naigrala Babić, ovo je... Imala je otprilike 9 minuta igre. Babić, Mađenović, dobra finta Mađenović, fantastičan pas Mađenović, međutim Branka Liković ne pogađa, čist zicer. Mađenović nije imala puno prilike danas da igra. Nešto više od minute na parketu. Košarkašica Partizana, prvi put i na drugoj strani. Vidimo Mariju Vulić. Olić, pa Perišić. Perišić za Luković. Stojić, sama je za 3 poena Marina Stojić. Ne pogađa Stojić, još jednom hvata skok Luković. Luković, pa Mađenović, Luković, zatim Olić, lep napad Partizana i Olić. Neće uspjeti ovo dođe u koš. Imaće dva slobodna bacanja Sofija Olić. I dalje najefikasnije ekipe Partizana, 17 poena ima Olić. Dve izmene u ekipi Partizana. Vraća se na parket kapitan Partizana Marta Jovanović. Kao i Danijela Kovačević, napušta parket Branka Luković. Čeka se Sofija Olić da pogodi ovo drugo slobodno bacanje da bi izašla sa parketa. 18. poen za Sofiju. Pogađa i 19. izmena ekipe Partizana. Danijela Kovačević ulazi. Poslednji put na parketu bila i Sofija Olić. Trebovac. Kradena lopta Marta Jovanović, na kraju Vulić se bori za loptu. Svitlica. Dobar pas u korner za Trebovac, ne pogađa Trebovac. Kovačević. Kovačević trči brzo. Sada Mađenović, dobra finta Mađenović. Stojić sa loptom, Stojić će dobiti faul. I pogađa. Dva poena Marina Stojić, imaće dodatno slobodno bacanje. 14. poen i prilika za 5, 15. poen Stojić, ima i 8 asistencija Marina. Možemo reći najzapaženija košarkašica Partizana na ovoj utakmici. Još jedna od igračica koja nije puno igrala za crno-bele se sprema da uđe na parket. Stojić sada. Perišić. Perišić, dobar pas. Za Kovačević, pa Mađenović iz kornera. Veliki promašaj Mađenović, Perišić. Se borila ovde na kraju lopta za Banja Lučanke. Dopustit će sudije izmenu u ekipi Partizana. Vraća se na parket Nina Samardžić. Marina Stojić odigrala svoje poslednje minute. Sa parketa izlazi Teodora Trebovac, koja je imala takođe fantastičnu utakmicu. Gledamo prvi put u ekipi Orlova Isidoru Radić na parketu. Tomuzin ne pogađa za dva. Mađenović, može da trči Marta Jovanović. Jovanović ulazi u kontakt Jovanović i dobit će rampu Marta Jovanović. Samardžić izvodi loptu. Perišić.
Jovanović, pa Kovačević. Perišić. Perišić za 3 poena. Veliki promašaj Perišić. Samardžić se bori za loptu. Sada Jovanović. Ne znam kako je Partizan dobio ovde novi napad. Međutim, Perišić još jednom. Pa Kovačević, Kovačević, floater Kovačević. I evo konačno, posle 20 minuta igre prvih poena za Danijelu Kovačević. Domuzin, faul Perišić ovde. To je treći timski faul Partizanu u poslednjoj četvrtini. Lopta sa strane za Banja Lučanke. Domuzin. Agresivna odbrana Kovačević na Domuzin. Svitlica za 3 poena. Ne pogađa Svitlica, veliki promašaj. Samardžić pa Kovačević. Jovanović, ponovo Danijela Kovačević. Ulazimo u poslednji minut igre. Domuzin sada, zaustavit će igru Domuzin, usporeće napad. I dalje agresivna odbrana Danijele Kovačević, Domuzin, na kraju igra protiv Mađenović, Domuzin. Lopta za Vulić, imaće 6 sekundi za napad Orlovi. Svitlica igra protiv Mađenović, ne pogađa, protiv Jovanović, ne pogađa Svitlica. Sada u kontri Perišić, pala je Marti Jovanović, neće biti faul za Partizan. Još 24 sekundi do kraja meča. Loš pas ovde, neće uspeti da stigne do ove lopte Isidora Radić. Po 18 sekundi ostalo do kraja utakmice. Sa loptom Danijela Kovačević. Domuzin. 5 sekundi Domuzin, igraće na pojene Domuzin, ne pogađa ovo, lopta za Orlove. 2 sekundi do kraja utakmice. Sa loptom Domuzin. Čeka se ovde Svitlica. Babić, pokušat će Babić, ne pogađa ovo. Darija Babić na kraju ubedljiva pobjeda košarkašica Orlova, 91-71, fantastična utakmica, ofanzivno pogotovo. Najefikasnija je bila Rajić, 21 poen, a nije ni ulazila u igru u poslednjoj četvrtini. Na drugoj strani ekipi Partizana, najefikasnija Sofija Olić, postigla je 19 poena Sofija. Fantastična utakmica Banja Lučanki. Prva od dve utakmice koje će ove dve ekipe odigrati u dva dana. Sutra druga utakmica na kojoj će ekipa Orlova biti domaćina od 14.30 časova. Hvala svima što ste prisustvovali utakmici za ostalog sedmog kola WABA Jadranske lige u ženskoj košarci. Prijatno i doviđenja.